Izdavanje turističkih vaučera počelo je prije 2 godine u vrijeme pandemije virusa korona, a na zadovoljstvo kako građana tako i privrednih subjekata bit će nastavljeno i ove godine kao vid podrške razvoju turizma u Republici Srpskoj. O tome nešto više sa Suzanom Gašić, ministrom trgovine i turizma. Gospođo Gašić, recite nam kada građani mogu da podignu vaučere, u kom periodu se to odnosi? Jeste, projekat vaučera ove godine biće realizovan u periodu od 1. jula do 30. oktobra 2022. godine. U ovom trenutku očekujemo svaki dan da uredba bude objavljena u službenom glasniku, stupi na snagu, a nakon toga će biti objavljen javni poziv na stranici Ministarstva trgovine i turizma, na koji će se moći prijaviti svi privredni subjekti koji su zainteresovani da učestvuju u ovom projektu, nakon čega će biti obrađen i provjerena ispunjenost uslova koji nisu ništa zahtjevni. U principu projekat se provodi na isti način kao i prošlih, odnosno u periodu 2020-2021. godina. Jedini uslovi koje privredni subjekti treba da ispune jesu 4 zaposlena koja su prijavljena naravno na puno radno vrijeme i isplaćeni, odnosno uplaćeni porezi i doprinosi za prethodni period. To su jedini uslovi koji su postojali u prethodnom periodu korištenja vaučera. Nakon prijave privrednih subjekata koji budu zainteresovani od 1. jula ove godine, naši građani će moći da iskoriste svoje turističke vaučere na destinacijama koje budu raspoložive i u privrednim subjektima koji se prijave za učešće u ovom projektu. Da nas podsjetite, koje su to destinacije bile najposjećenije u Republici Srpskoj u nekom proteklom periodu i koliko znam, s obzirom da je to bilo nešto novo na našem prostoru, odziv je bio odličan. Jeste. Najviše su bili posjećeni zaista banjski centri širom Republike Srpske, grad Trebinje i Jahorina odnijeli su najveći broj vaučera, bili su najposjećenije destinacije. Međutim, imali smo i dosta drugih privrednih subjekata koje smo, mogu da slobodno kažem, tek upoznali upravo kroz ovaj projekat. Vrijednost vaučera je do stotinu konvertibilnih maraka u zavisnosti od, naravno, cijene smještaja i pokriva uslugu noćenja sa doručkom u smještajnim kapacitetima. Evo da se osvrnemo i na još jednu temu koja je nezaobilazna u ovom vremenu, rasta cijena. Bili smo svjedoci zbog geopolitičke situacije. U jednom momentu građani su odlučili da prave zalihe u strahu od nestašica. Kakvo je stanje sa rezervama osnovnih životnih namirnica? Pa u ovom trenutku mi imamo u potpunosti stabilno snabdjevanje tržišta našeg sa svim i osnovnim životnim namirnicama i svim drugim životnim namirnicama i uopšte robama. Nemamo zastoja, nikakvih zastoja u snabdjevanju, svi lanci funkcionišu. Naravno, cijene su neka druga priča. Bitno je da nestašice sigurno neće biti. Vlada Republike Srpske neće dozvoliti da građani ostanu bez jedne vrste životne namirnice koja je neophodna u našem svakodnevnom životu. Što se tiče cijena, naravno, mi smo jedno malo tržište uvozno orijentisano, nažalost, trudimo se da svojim kapacitetima pokušamo zadovoljiti bar dio naših potreba, što se vidjelo i kroz brojne i pomoći i subvencije i davanja i Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, kroz pomoć i u sijanju i u žetvi. Vidjet ćemo sve druge pomoći koje će biti pružene našim domaćim proizvođačima i to je ono na čemu zaista treba da bude fokus. Što se tiče ostalih života, odnosno svih roba koje uvozimo, cijene su nestabilne i rastu na svjetskom tržištu, na svim svjetskim berzama. Za sada imamo na snazi 2 uredbe o ograničavanju marži i to na osnovne životne namirnice i na naftu i naftne derivate, kojima naravno da ne možemo reći da možemo da smanjimo cijene, ali u određenom obimu držimo pod kontrolom da ne bi bilo nekih neovlaštenih i bespotrebnih povećanja cijena. Međutim, zaista svaki dan nova nabavka i nafte i naftnih derivata i svih drugih životnih namirnica koje uvozimo, zaista raste cijena u samoj nabavi, tako da ne možemo uticati na taj dio cijene prilikom formiranja konačne cijene proizvoda. Gospođo Gašić, hvala vam na ovom razgovoru uz još jedan poziv našim gledaocima da odluče da odmor prevedu na nekoj od domaćih turističkih destinacija. Hvala vama i naravno pozivamo sve građane Republike Srpske da iskoriste vaučere i uživaju u Republici Srpskoj.